Učesnik parova Milutin Radosavljević Mili jedan je od rijetkih koji je imao problema sa svojim cimerima. Pored toga, oni su njega ubedili da ga ne voli ni publika koja mu se do tada pružala podršku. Međutim, kada se reality završio i prilikom prve šetnje centrom grada, Mili je doživao veliko iznenađenje. On je krenuo centrom grada i gotovo na svakom ćošku su ga zaustavljali ljudi. Oni su bili oduševljeni što ga vide i pohvalili su njegovo učešće u reality.